Ikona stara 300 godina koju je ruskom ministru inostranih poslova Sergeju Lavrovu poklonio srpski član i predsedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik biće vraćena poklonodavcu, saopštilo je rusko ministarstvo inostranih poslova. Ikona će biti vraćena poklonodavcu radi daljeg razjašnjavanja njene istorije putem Interpola, rečeno je, a prenosi TAS. Dodik je poklonio Lavrovu ikonu staru 300 godina i u pozlati koja je rađena u Lugansku. Na poleđini ikone utisnut je pečat.